Bimbros produkcija predstavlja studiju centru Beograda. Najbolji odnos cena i usluga. Snimanje raznih tipova studijskih emisija. Za nezavisne produkcije i autore. Bimbros postprodukcija. Naš profesionalni tim podržat će kreativnost u sprovođenju vaših ideja. I to nije sve. Naša produkcija će vam omogućiti distribuciju i plasman na televizije. Profesionalno i pristupačno. Vaš najbrži put do publike. Dobrodošli.